pristupit ćemo izvlačenju parova četvrtfinala. Prvoplasirane ekipe koje učestvuju u žrebu su Ardov Soft Automatski Sistemi, Mladi Socijaldemokrati Prijedor, SPS Prijedor, Popović Kompani, SNSD Banja Luka. Drugoplasirane ekipe Kafe Bar Vendi, Koprivna i Omarska. Žreb za parove četvrtfinala je dirigovan, što znači da se u četvrtfinalu ne mogu sastati drugoplasirane ekipe i ne mogu se do finala sastati ekipe koje su igrale u istoj grupi. Izvlačimo prvu ekipu za prvi četvrtfinalni par. Opa, ima zmija unutra. Prva izvučena ekipa Kafe Bar Vendi. Izvlačimo protivnika ekipe Kafe Bar Vendi. Moćni. Protivnik ekipe Kafe Bar Vendi, SPS Prijedor. Izvlačimo prvog učesnika drugog takmičarskog para četvrtfinala. Prva ekipa drugog para, Omarska. Izvlačimo drugu ekipu drugog četvrtfinalnog para. Protivnik Omarski izvučeni Koprivna. Koprivna se vraća u žrijeb. Izvlačimo novu ekipu iz razloga što je ekipa Koprivna zauzela drugo mjesto u grupi kao i ekipa Omarski. Ostavi sa strane. Izvučena ponovo Koprivna, ostavljamo sa strane, izvlačimo novu ekipu. Uzmo Petra i papir. Sad se izvuča, ali se mi ne može. Protivnik ekipe Omarska, Popović Kompani. Vraćamo ovdje. Znači Omarska. Izvlačimo prvu ekipu trećeg takmičarskog para. Mladi socijaldemokrati Prijedor. Izvlačimo protivnika ekipe Mladi socijaldemokrati Prijedor. Protivnik ekipe Mladi socijaldemokrati Prijedor. Ekipa Ardov Soft Automatski Sistemi. Izvlačimo četvrti takmičarski par. SNSD Banja Luka. Protivnik
ekipe SNSD Banja Luka. Kad je to? 10. Pola. Ekipa Koprivna. Izvučeni parovi četvrtfinala turnira u malom fudbalu Gornja Lamovita 2022. su Kafe Bar Vendi Gornja Lamovita, SPS Prijedor, Omarska Popović Kompani, Mladi socijaldemokrati Prijedor, Ardo Soft automatski sistemi i SNSD Banja Luka Koprivna. Da li se zadovoljan sa žrebom?